بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sahih Muslim, poglavlje o zikru, dovi, pokajanju i traženju oprosta, 48. je, prije njega je bilo poglavlje o znanju, pa je ovima štamparskom greškom ostalo još to uvijek gore da piše u desnom ćošku gornjem na stranici, pa zanemarite to ili znaj da je to znači štamparska greška. Inače ovdje 45. hadis ovoga poglavlja, a 13. dijela, poželjno je stišati glas prilikom učenja zikra. I ja sam došao do 5279. rivajta. Ovdje od Ebu Musa radijallahu anhu da su se iz jedne doline penjali sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, te bi neko od njih čim bi se ispeo na uzvišicu glasno govorio la ilaha illa Allahu wallahu ekber. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: vi ne dozivate gluhoga niti odsutnoga. A zatim reče: o Ebu Musa, ili je rekao: o Abdullah ibn Kajse, jer je to njegovo ime, hoćeš li da te uputim na riječi koje su riznica dženneta? Šta je to? Upitao sam. On je rekao: la haule wala kuvvete illa billah. Nema snage niti moći osim sa Allahom. I ovo je isto nešto što je bilo spomenuto na prošlom predavanju. Ovakav događaj, jel? I bilo još detaljnije objašnjenje, pa sam ga spomenuo, i koga interesuje da se vrati da to posluša, jel? Jer je prošli rivajt na prošlom predavanju bio opširniji od ovoga. I komentar je već za sve ovo dat. Ovdje neko nije siguran od ravija da li je Muhammed s.a.v. znači ovoga nazvao Ebu Musa ili je rekao Abdullah ibn Kajse. Neko nije siguran, jer je siguran je to Ebu Musa obično, jel? Ashab je siguran, jel, nego neko u lancu prenoslaca nije siguran šta je rekao, ali o istom se čovjeku znači govori, jel, da li ga je nazvao sa nadimkom ili sa njegovim imenom i imenom njegovog oca. To ne mijenja svakako propis nikako, jel. Dalje od Ebu Musa također da je rekao: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio među nama, pa je naveo hadis sličnoga značenja, znači isti hadis, samo drugi lanac prenosilaca, a isti je tekst. To je ono što je najbitnije za nas. Dalje od Ebu Musa da je rekao: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio s nama na jednom putovanju, pa je spomenuo hadis sličan Asimovom. Kad kažem ono što je bitno za nas, znači u ovome kontekstu obične muslimane, jer nas interesuje informacija, jel? A ovi drugi muhadisi, pošto su bolji i učeni od nas po tom pitanju, oni moraju da znaju i vode brigu u lancima prenoslaca, oni to i rade svakako, jel? To je postalo jako aktuelno za vrijeme problema koji su bili u vremenu hilafeta Osmana radijallahu anhu, pogotovo poslije njegovog ubistva, odmah su počeli muslimani da pitaju ko ti je to rekao. Znači, iako je to bilo u roku 25 godina poslije smrti Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, već tada su neki počeli da izmišljaju informacije, dezinformacije, da izmišljaju hadise, i odmah su počeli muslimani da traže lanac prenoslaca, iako je dosta ashaba živio tada već, ali opet traži se lanac prenoslaca od svakoga za sve, jel? Dalje, sljedeći rivajt od Ebu Musa također da je rekao: bili smo sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na jednom vojnom pohodu, te spominje značenje prethodnog hadisa kazavši: onaj koga dozivate bliži vam je od vratova vaših jalica. A u svojoj verziji hadisa ne spominje, odnosno ne spominju se riječi la haula vela kuvvete illa billah, ali ovim drugima se spominje. A ovdje što se kaže da je Allah subhanehu ve ta'ala bliži od vratova vaših jahalica, to je ta blizina da je gospodar blizu, spominje se u Kur'anu da je blizu, i onda ovdje je ta blizina spomenuta, a u Kur'anu isto blizina znači bliži od žile kucavice. Znači Allah subhanehu ve ta'ala zna šta je oko nas i na nama i šta je u nama. Kako i ne bi znao gospodar koji je dao da se to desi i stvorio sve to, i zna svako stvorenje koje u nama postoji i živi, jel? I tako dalje, od ovih bakterija, mikroba. A inače, gospodar poznaje
i ćelije, sve ove jeli, i atome i u početku se atomi koristio kao nešto što je nedjeljivo, jeli. Pa su ovi naučnici kasnije otkrili da su i tu pogriješili, da je atom itekako djeliv, da se sastoji od elektrona, protona, neutrona, a kasnije su otkrili dijelovi i toga, jeli. Pa su i nazvali oni kvarkari, da su to kao kvark, da se to ne pobrka s onim čvarkom tamo, jel? Zvuči slično, ali nije to, jel? I ovdje, znači, ta blizina je spomenuta uopšte u Kur'anu, spomenuta je u hadisu, onda primjeri toga su dati u Kur'anu, a evo i Muhammed sa svem spominje primjer toga, znači, i u hadisu, i to je, znači, Allahovo znanje, Allahovo određenje, Allahovo propisivanje, svega toga da će se desiti i kako će to biti, u koje vrijeme, pa se na to odnosi. A gdje je gospodar, to je legitimno, validno pitanje, postavlja ga je i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a odgovor je dat u Kur'anu na mnogo mjesta, znači 7 puta u stilu jezika, ono sa riječi istava, znači uzvisio se iznad arša, arš je prijestol, jel? A onda da je gospodar najuzvišeniji, ima i najuzvišenija imena i svojstva, a i da je najuzvišeniji, visoko iznad onih, jel? I što mu iskreno vjeruju i iznad onih koji lažu na njega, jel? A to znamo i iz hadisa, poznati događaj znači Isra i Mi'rađa, pa kako se Muhammed sa osrem, znači, približio, kako ga je Allah subhanahu wa ta'ala isto tako uzdigao sebi, jel? Pa je i Isa alaihi salam bio na jednom od neba, od nebesa, a Muhammed sa osrem se uzdigao i više iznad toga, jel? Neki poslanici su bili na 6. kao Musa alaihi salam, Ibrahim alaihi salam na 7. nebu, a Muhammed sa osrem iznad toga, jel? Je došao do svoga gospodara, jel? I tu su isto njegove posebnosti, da je on bolji od ostalih poslanika i vjerovjesnika na osnovu svih tih događaja i mudžiza koje su mu se desile. I Isra i Mirađ je bilo, kako znamo, jeli, i dušom i tijelom, jeli. Dalje, pouka još da ove riječi la havle ve la kuvvete illa billah treba spominjati, znači spominje to čitav dan, to je dobar zikr, to su znači dženecke riznice, ogromna je nagrada za to spomenuta. A značenje, kao što vidimo, da nema snage niti moći osim sa Allahom. Allah je znači taj koji ima svu snagu i svu moć svo vrijeme i na svakom mjestu, i sve što se desi, desi se što je on dozvolio to da bude. Ovo znači ima veze i sa vrijednostima ovoga zikra, a onda ima veze i sa kaderom i sa sudbinom i sa Allahom odredbom, propisivanjem toga i tako dalje. I u ovakvim situacijama, jel, da se ne podiže glas previše, znači da ne bi se neki drugi muslimani omeli, ili u ovim situacijama čak da se ne bi otkrilo mjesto muslimana i muslimanske vojske. A kad već dođe do bitke, do borbe, onda slobodno podiži glas što više možeš, osim u situacijama ako ćeš se ono umoriti previše pa nećeš moći da se boriš. Ali koristi se, rekli smo, i ta moderna tehnika da se ono pojačaš, se kaže glas do daske, da se puštaju ezani, učenje Kur'ana, učenje hadisa, znači zikrovi i dove hadiske, pogotovo, jel? Zašto to? Zato što to nevjernicima smeta. Znamo da šeitani bježe od ezana i da smeta kafirima, znači ezan i mesdžid, zato i ruše to, jel? I smetaju i muslimani, zato nas i ubijaju i genocid nad nama vrše, jel? A i srca im se grče kad se gospodar spomene, to znamo iz Kur'ana, zato imaju situacije kad se pojačava do daske uređajem i kad se iz sve glasa izgovara, znači, zikr ili dova. I nemoj, znači, ti ko neki brat, ti ko neka sestra, da umreš, a da bar jednom u životu iz sve glasa ne kažeš Allahu Ekber. Ne treba ti to, znači, smrti bez toga glasnoga tekbira ne treba. I sjeti se toga kad te neko napadne, ono, kad trebaš dotrčat negdje u pomoć, ili kad se trebaš taktički povući unazad sa takbirom i sve glasa Allahu Ekber. Sjetimo se toga. Iako klanjamo mi i postimo i to, opet tako u nekim situacijama, ono, malo nas nešto smetne, jeli, desi se kao da zaboravimo, ali svaki put treba to da bude, jeli, na jeziku tu
Allahu ekber, da je to prisutno, znači stalno. Dalje u ovome hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem ukazuje, kažu ovdje u komentaru, na značaj izgovaranja spomenutih riječi. Riječi su znači la havlu ve la kuvvete illa billah. Njihova veličina ogleda se u tome što su to riječi koje predstavljaju čovjekovo priznanje nemoći, odricanje od svake vrste snage, moći i sposobnosti mimo Allaha, njegove snage i njegove moći. Čovjek ne može ništa uraditi, niti učiniti ako iza sebe nema Allahovu snagu, ako nema Allahovu moć. Znači sve to što nam je dato, to nam je dato, znači može biti od nas oduzeto i nemamo mi to sami po sebi, nego to je Allahova blagodat. Dalje, te riječi čovjek treba izgovarati onda kada pred sobom ima nešto što ga muči, kada ga čeka težak zadatak, a inače imamo i neke posebne dove, baš da proučimo nešto kad nas nešto boli pa da stavimo ruku na to mjesto i tako dalje. I to sam već navodio, ali to u više navrata i o tome već bilo govora kod imama Muslima, što se tiče bolesti i tako dalje. Dalje, zato čovječe izgovori, kažu ovi komentatori, ove riječi u poteškoćama, priznaj svoju nemoć pred Allahom i njegovu moć i snagu nad tobom, pa će ti Allah uzvišeni ukazati pomoć kada ti bude teško. Dalje, sljedeći rivajt. Od Ebu Musa također da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: hoćeš li da te uputi na riječi koje su od riznica dženeta, ili je rekao: hoćeš li da te uputim na dženetske riznice? Da, odgovorio sam. On reče: la havle vela kuvete illa billa, to jeste nema snage niti moći osim sa Allahom. Kuva je znači snaga, a o haul nekad prevode i kao moć ili snaga, nekad čak i zamijenjenim redoslijedom, jer kuva odnosi se i na snagu, odnosi se i na moć nekad, pa ima i mulk u značajnu moći, kao što znamo iz Kur'ana, a onda haul odnosi se nekad i na stanje, jer je Allah subhanahu wa ta'ala i to dozvolio da se desi i potpuno vlada i sa takvim situacijama. Dalje onda od Ebu Bekra radijallahu anhu da je Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem rekao: poduči me nekoj dovi sa kojom ću doviti u namazu. Znači da govori u namazu. Ovdje je specifično, znači to tražio Ebu Bekra radijallahu anhu. Pa mu je rekao: reci: o Allahu, ja sam sebi učinio veliko nasilje ili mnogo nasilja, a samo ti si taj koji može oprostiti grijehe, oprosti mi svojim oprostom i smiluj mi se, ti si u istinu onaj koji mnogo prašta i koji je milostiv. Reksimo riječi Allahum, znači ja Allah na arapskom, to jeste o Allahu, ovdje kod nas se prevodi Allahu moj, pa je to malo neispravno, jel? Onda, ovo je dova: Allahumme inni zalemtu nefsi zulmen kethira wa la yaghfiru dhunuba illa ant faghfirli maghfiratan min indike warhamni innaka antal ghafurur rahim. To se znači može učiti neke dove, znači imamo poslije tekbira na stajanju kao uvod, ili to su većinom pretežno zikrovi, jer je i dova sama po sebi zikr. Ali ima ono posebno nekad kad je zikr, kad se Allah veliča, ima posebno kad se nešto traži, a dova je obično kad nešto tražimo od gospodara da nam da ili tražimo nešto da od nas otkloni. Pa ima i tada, ima onda i na ruku, ima i na sećdi, ima i zikr ono kad se čeka vrati sa rukua u stojeći položaj, onda imaju i dove, a samim tim to su i zikrovi između dvije sežde, ima i na sjedenju prvom, ima i na sjedenju drugom, ima onda dove i zikrovi i poslije namaza i to, a onda može se i na četvrtom rekatu učiti dova, jeli,
I to znamo, jer navodio sam hadise i zato. A to na četvrtom rekatu, ako je namaz o četiri ili na trećem ili na drugom rekatu, jel, zavisi koji je namaz, pogotovo kad se klanjaju džamatu, može isto imam da uči, a da ovi za njim aminuju, jel, imamo hadise i zato. A onda te dove ne moraju biti ovako određene direktno, jel, nego može to što je potrebno tome džematu ili nekim muslimanima negdje u svijetu i tako dalje. Ili nešto ono slično ko na vitru kad se uči. Dalje kaže, riznice su nešto što je najdragocijenije, pa će ih upravo oni koji izgovaraju ove riječi, potvrđujući svoju nemoć i Allahovu svemoć, dobiti u dženetu. Onda ovdje u komentarima također kaže, brojne su dove kojima se može obraćati Allahu uzvišenom, ali su ipak najbolje one dove koje su spomenute u Kur'anu i vjerodostojnom sunetu. Pokušavajući njima moliti gospodara uzvišenog, onda nakon toga spomenuti i one dove koje su emanirale iz naših srca i artikulirane našim jezicima. Znači, dove koje potiču iz naših srca hoće reći ono što je nama, recimo, potrebno, a ne spominje se u Kur'anu i sunetu. Recimo da položiš tamo neki ispit na fakultetu, jel? A onda ima i istihara i namaz i dova koja ide u takvim nekim prilikama se može koristiti. O tome sam isto govorio. I artikulirani našim jezicima, znači i na arapskom jeziku da se to traži ili na našem jeziku. Možeš i to tražiti, ili ako ne znaš arapski jezik, nikav nije problem da dovučiš i na svom jeziku. Jel? Ali ovo što se vezuje za namaz, to treba ove obavezne dove na ruku i na seđdi, ili bolje rečeno ti zikrovi, oni trebaju da budu to što je vađi, mora biti na arapskom jeziku. Jel? Dalje, još jedan ovdje rivajt od Ebu Bekra radijallahu anhu, da je rekao, a on je Siddiq, Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslaniče, poduči me riječima kojima ću dobiti u namazu i kada sam u kući. Pa je spomenuo sličan hadis onome što ga prenosi Elejs, s tim da je kazao mnogo nepravde. Jer ovdje se isto spominje da je čovjek učinio sebi mnogo nepravde, znači zulmen kathira, ili zulmen kebira, znači kethira ili kebira. A imamo isto tako što se tiče i raznih kirajeta kad se uči u Kur'anu, pa po jednom kirajetu i rivajetu dođe riječ kebira, po drugom dođe kethira, jel? Ona je na isti vezen riječ, a razlika je samo u jednom slovu. Znači imamo i takvu vrstu razlika što se tiče učenja Kur'ana po različitim kirajetima, odnosno samim tim i rivajetima i turucima. Jel? Onda, 14. dio, traženje zaštite od zla, iskušenja i ostalog. Znači, ova dova što je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spomenuo Ebu Bekru, može znači i na namazu, da se uči i na seđdi. I tu je najbolje. A imaju dove koje se uče i na ruku i na sjedenju isto u namazu, ali najbolje je na seđdi. A mogu ove i slične dove i van namaza da se uče. Onda odajše radijallahu anha da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio ove dove. O Allah, od tebe tražim zaštitu od vatre i kazne u džehennemu, kaburske smutnje i kazne od zla smutnje bogatstva i zla smutnje siromaštva, utječem ti se od zla deđalove smutnje. U komentarima stoji, kaže, bogatstvo nekad učini da se čovjek uzoholi i osili i da zaboravi one kojima je pomoć potrebna, a siromaštvo poljulja čovjekovu nadu, pa mnogi zbog toga čak i vjeru izgube. Jer vjesnik sallallahu alejhi ve sellem zato je učio dovu tražeći od Allaha da nas sačuva iskušenja, bogatstva i siromaštva. Se tiče ovo, izgube vjeru, znači postanu otpadnici. Onda i ovaj drugi dio dove je, o Allah, operi me, to jest operi moje grijehe snijegom i gradom.
Znači, i to je ovdje posebno naznačeno da ne bude ono gradom, jel, nego gradom padavina, jel. Onaj led. Pa i to se otopi, voda je čista je, znači. I očisti moje srce od grijeha, kao što se čisti bijela odjeća od prljavštine. O Allahu, udalji me od grijeha kao što si udalji istok od zapada. O Allahu, ja se utječem od lijenosti, starosti, grijeha i duga. Što se tiče lijenosti, to je jasno. Što se tiče starosti, može biti pomiješana još i sa lijenosti, pa to je još veći problem. A starosti nije znači godine, nego ono ronulo da čovjek ne može o sebi da vodi brigu. Nije problem u dugom životu. Jel? Dalje, grijeha i duga. Onda imamo još jedan rivajet od Hišama sa ovim sendom, znači koji je identičan za ovo 14. poglavlje. A komentar ima još jedan, kaže: traženje zaštite od Allaha uzvišenog bila je prepoznatljiva crta našega vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, i trebalo bi da ga slijedimo u tome, to jeste i u tome. I to je tačno, jel? Ja sam već do detalj prije spominjao ove dove u više navrata, u više ciklusa predavanja, i spominjao i još detaljnije objašnjavao nego to što sada činim, jel? Pa ovdje samo ću spomenuti neke riječi, neću sad sve opširno o tome govoriti radi stvari, jer je to mnogo teško, jel? A spomenut ću i zašto. Ovdje je znači jedna od ovih dova: Allahumme fe inni a'udhu bike min fitneti nari wa azabi nar wa fitnetil qabr wa azabil qabr wa min sharri fitna el gina wa min sharri fitna el faqr. Znači ovo gina bogatstvo i ovo el faqr siromaštvo. Ve a'udhu bike min sharri fitnetil mesihi deđal. Normalno o deđalu ima dosta rivajeta, ja sam o tome držao, govorio sam i o Mehdiju koji će doći, o tome je bio ciklus predavanja. Pa iako ima preko 300 rivajeta o Mehdiju, samo ih je 8 ili 9 hadisa vjerodostojno, ja sam i već spomenuo i držao o tome ciklus predavanja. Onda nastavlja ova dova: Allahumma ghasil hatajaje bima i thalj wal baradi wa naqi qalbi min khataya kama naqaita thawb al-abyad min ad-danas wa ba'id bayni wa bayna khataya kama ba'adta bayna al-mashriqi wal-maghrib. Allahumma fa inni a'udhu bika min al-kasali wal-harami I to su znači ove stvari koje sam malo prije spominjao, kao što je lijenost i ova duboka ili oronula starost. Wal ma'thami wal maghrem. A onda i grijeha i duga, jel? Onda imamo posebne propise što se tiče i grijeha i kakvih vrsta grijeha ima. I ja sam držao ciklus predavanja o velikim grijesima, koga interesuje i to da poslušaš, se tiče duga, kako se on vraća i kako se uzima. O tome smo već govorili, jer imaju posebno poglavlje u hadijskim zbirkama. Pa ne mogu se normalno opširno svega dotaći ovdje, jeli? Ali još koliko znamo nije se pojavio taj El Mesih Dejjal, koga će ubiti El Mesih Isa alaihissalam, iako ćemo vidjeti da ima i kod imama Muslima da se spominje i govori se da je taj Dejjal i u drugim zbirkama. Pa onaj čovjek iz židovske porodice, ne bi on taj El Mesih Dejjal koga će ubiti El Mesih Isa alaihissalam, niti onaj što je u lancima zavezan na nekom ostrvu, nije ni to, jel? Jer i on po hadisu morao da umre. U hadisima gdje se spominje znači život ljudi poslije 100 godina koji će umrijeti. I kad se vratimo na Jeđuđ i Međuđ, isto tako. Oni nisu nestali, nego umiru individue, pojedinci iz toga naroda. Jednog i drugog umiru. A narod nastavlja da preživljava, jel? Tako da je to lako shvatiti.
i smije ono odbaciva mišljenja nekih učenjaka i odbaciva gdje oni kažu da je konsenzus kad ne može biti konsenzus nikako kad hadis govori protiv toga konsenzusa i vidim to ja, vidi svak to ko čita i vidio je to ima muslim i svi oni znači što su se našli u lancu prenoslaca tih rivajeta da nema konsenzusa tako neke stvari. To što neki tvrde da je konsenzus to onda ne može biti nikako jer se ne može umet složiti na zabludi. Ali može većina da bude u grešci, u pogrešci, jel? Ili u zabludi ako hoćete. Većina i tekako može da bude, jel? Jer većina ljudi je svakako u zabludi, jel? I većina će ljudi otići u džehennem vječno i zauvijek, kao što znamo po hadisima, od 1000 ljudi 999 ode u džehennem, jel? Samo se jedan spasi, to nije 1%, to je 1 promil. Kao što znamo iz sahih hadisa, kad pogledamo od Adem, ali i selam, uključujući ovaj džuđi međuđi, jel? Znači, sve uključujući, toliko će se samo malo ljudi spasiti, jel? To se ne može promijeniti, to je Allahova odredba, kader to je već propisano i taj procenat se ne može promijeniti. Samo budimo ja i ti među tih jedan od hiljadu, hajmo mi da se spasimo. A na procenat taj i na količinu toga tu se ne može uticati, to je završeno. Fitne su znači problemi, iskušenja. U Kur'anu ima najmanje 10 vrsta takvih fitna iskušenja, a u nekome kontekstu odnosi se i na kufr, na širk, na nevjerstvo fitna, jeli, to smo vidjeli isto iz ajeta, iz tefsira, kad je naređeno da se bore muslima dok ne nestane fitne, pa ne samo fitne kufra i širka, velikoga sa kim i sa čim dolaze i čiji su nosioci mušici kafir, nego sa tim nekim fitnama što uzrokuju i muslimani, i muslimanke, kriminalci i kriminalne žene, jeli. Pa ima i takva vrsta, pa ima borba i protiv takih fitneđija i fitneđiki od kriminalnih muslimana i muslimanki. Dalje, 15. dio traženje zaštite od nemoći, lijenosti i ostalog. Ima znači više stvari. I onda od Enesa radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio ovu dovu. O Allahu, utječem ti se od nemoći i lijenosti, kukavičluka, starosti i škrtosti i kaburskog azaba i životnih i smrtnih iskušenja. Allahumme inni a'udhu bike minel ajz wal kesel wal džubn wal herem والبخل وأعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات. Neki od ovih stvari su spomenute znači i u nekim dovama koje se spominju i na nekim mjestima u namazu kao što je na sjedenju, a neke stvari koje su tu spomenute od čega tražimo zaštitu je znači od azaba, to jeste od kazne u kaburu, pa i to postoji dešavanja u berzehu, spominjao sam u ciklusu predavanja to posebno, isto tako iskušenje života i smrti, a i ono što se tiče deđala, što je spomenuto na prošloj stranici ili u prošlome hadisu. Pa, što se tiče da se utječemo Allahu subhanehu ve ta'ala od nemoći, znači priznajemo svoju nemoć i tražimo od Allaha da nam da moć, snagu, a onda i moramo sami da radimo na tome, trenirajući nešto i učeći, znači ajeti hadise, jer treba taj mentalna snaga i imanska, a i fizička. Što se tiče lijenosti, trebamo da se pokrenemo, znači. Da se suprotstavljamo lijenosti na takav način. A tražimo od Allaha pomoć isto, da nam olakša to. Jel? Se tiče kukavičluka, treba se i družiti s ljudima koji nisu kukavice, koji nisu, znači, lijeni i tako da što se tiče starosti nije problem u starosti, problem je znači u nemoći, u starosti, oronulost, to je problem, da čovjek ne može sam o sebi da vodi brigu, a inače godine su samo broj, jel? Neki se drže u formi i dobro se osjećaju, kreću se i sa 80-90 godina, neko se osjeća ako đuturum i sa 40, sa 50, jel? Što se tiče škrtosti, borba protiv toga je da se dijeli metak, jel? Ali da se ne rasipa, ne previše, jel? A što se tiče kaburskog azaba,
od Allaha se svakako i zato traži zaštita, ali mi moramo da radimo dobra djela da bi se ovoga zaštitili, jer Allah je pravedan. Pa ako radimo ime Allaha i po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda ćemo biti sačuvani svih ovih jeli, kazni i u kaburu i na sudnjem danu i nema džehenema nego dženet vječno i zauvijek. Jel? Što se tiče i ovih i životnih i smrtnih iskušenja, to će sigurno mora doći. Jel? Ali da možemo mi to da prebrodimo, znači da preživimo to. Pa se ne traži, znači, svim ovim dovama da do toga ne dođe. Do toga mora doći, jer je to obećanje Allahovo, kao što znamo i u Kur'anu. Iskušenja i to mora doći. Stvorili smo da bi isto bili iskušavani, jel? Ali i da bi, znači, i naučili na svojoj grešci, a i da bi tražili oprost od Allaha subhanahu wa ta'ala, da bi nam on opraštao, pošto i to odredio gospodar da će činiti, znači, opraštati nam grijehe, jel? E to je to što se ovdje mora uzeti u obzir. Dalje ima i komentar za ovo, kaže, to su osobine koji se treba kloniti. Neki od ovih osobina, znači starosti se ne možemo kloniti, ona svakako dolazi. I ova iskušenja i životna i smrtna dolaze svakako, ali možemo mi da nešto izbjegnemo, znači. Ne moramo se mi uplićati i nalaziti se na nekim mjestima gdje su ta iskušenja, a mi smo izazvali to, odšli smo na neka mjesta gdje ne bi trebali da budemo, ne smijemo da idemo, tamo gdje se pije, gdje se kocka i tamo vas dolazi do problema i do pucanja i do ubijanja i tako dalje. A ovi nekih stvari mi se možemo kloniti, znači. Kaže, to su osobine koji se treba kloniti, međutim, kaže, bez obzira koliko se čovjek trudio na tom planu, nekada ih nije u stanju otkloniti, to jeste, nije u stanju da ih otkloni. Zato je potrebna dova koja će nam uliti više snage na putu savladavanja lijenosti, kukavičluka i škrtosti. Samo Allah može dati da neutraliziramo nemoć, podnesemo starost, jer samo je on moćan da nas sačuva kaburske patnje i svih iskušenja na koja nailazimo na ovom svijetu, te onih koja nas očekuju u berzahu, to jeste u zagrobnom životu i na sudnjem danu. Berzah je to. Zagrobni, znači taj život, to što se dešava poslije smrti, imam o tome i ajeti i hadise, ja sam već držao o tome predavanje, koga interesuje, znači sabrao sam te dokaze. Dalje od Enesa radijallahu anhu, ono od Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, hadis sličnoga značenja s tim da u hadisu nema dodatka i od iskušenja života i smrti. Ali ima u ovom rivajetu, otprije ima u brojnim drugim dovama se to spominje. Onda od Enesa također da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem tražio Allahovu zaštitu od svega spomenutog, dodavši još i škrtost. Znači ovo je el-buhal. Imamo više riječi, znači za ovo što se koriste i u arapskom jeziku i u Kur'anu dođu i kod nas isto neki spominju kao lakomnost. Pa nije ono da je neko lagan, lahak na nečemu, nego da je škrt, znači. To je značenje, samo što ta riječ mnogo rijeđe koristi kod nas, nalazi se u nekim prevodima. Znači, značenja Kur'ana. Onda od Enesa još jedna rivaja da je kazao Allaho poslanik sallallahu alaihi ve sellem bi učio ovu dovu. Allahumme inni a'udhu bike minel buhli wal keseli wal erzelil umur wa azabil kabr wa fitnetil mahja wal memat. Da se ove dove najlakše nauče, moglo bi se olakšati ljudima. Znači da i neko ponavlja jednom, dva put je suviše malo, ali recimo 10, 50 ili 100 puta da neko napravi takva predavanja ili da tako snimi neko da samo ponavlja ovo, pa ljudi dođu i poslušaju to i onda pomaže im to. Lakše im je to, jel? Jer to pamćenje preko čula sluha je mnogo efektivnije nego da samo čovjek gleda, da čita, ili gledanjem i očima to neće čovjek moći memorisati kao ono i kad zažmiri oči kao da vidi pred sobom pa da čita, ali nema to, nego preko čula sluha je. I tako se hifz održava, jel? Mora se ponavljati zatvorenom knjigom, jel?
da bi čovjek bio siguran da je to zapamtio, hifsirao, jel? Onda sljedeći rivajt. A značenje ove dove je: o Allahu, tobom se štitim od škrtosti, lijenosti, duboke starosti, kazne u kaburu i iskušenja života i smrti. Znači, ovo je već prokomentarisan, ali opet ima ovdje jedan opširniji komentar, njega ću spomenuti. Kažu ovdje u ovome hadisu, kao prethodnom, Allahu poslanik sallallahu alejhi se navodi da, to jeste, od čega traži Allahovu zaštitu, pa spominje škrtost. To je škrtost koja čovjek odvraća od izvršenja obaveza koje mu je Allah uzvišeni propisao, kao što su zekat, sadaka, potpomaganje rodbine, izdržavanje porodice, i to su uglavnom obaveze koje čovjek ima prema drugim ljudima. Na drugom mjestu spominje se osobina koja se tiče samoga čovjeka, a to je ono kao lijenost, znači ovo škrtost je i prelazna osobina. Onda ima raznih vrsta škrtosti. Ima neko koje škrti prema sebi, žao mu i na sebe da potroši, ima i takvih. Onda ima i u onome nekom drugome kontekstu škrtost, da je neko škrt riječima, pa je škrt pohvalama gdje treba da pohvali neke ljude, ili je neko isto škrt što se tiče osjećanja, ne pokaziva osjećanja, pogotovo gdje bi i kako bi trebao da ih pokazuje, jeli, i prema ženi i prema djeci i tako dalje. Ima i takvih vrsta škrtosti. Ali oni su ostavili to da spomenu ovdje, nije problem, spomenut ću ja. Dalje, što se tiče lijenosti, isto kažu u ovome, kaže hadisu, na drugom mjestu spomenuta je lijenost, a u drugom kukavičluk. U stvari radi se, kaže, o osobinama koje narušavaju čovjekovo dostojanstvo i čine ga poniženim pred drugim ljudima. Neki ljudi vole, znači, škrtost i lijenost i kukavičluk, vole, oni uživaju u tome. Nije to kao, eto, slab sam pa sam upao u to, pokušavat ću da se iz koprcam iz toga, nije, nego oni vole to, uživaju u takim nekim stvarima. A to je opasno, jer kad je čovjek naklonjen ili nastran i kad počinje da voli to što je loše, jel? Dalje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem zatražio je zaštitu i od duboke starosti, kada čovjek ne može voditi računa o samome sebi pa padne na teret drugim ljudima. Nije izostavljeno i to bi trebalo da bude praksa svih vjernika, da na svakom namazu i svakoj prilici traže Allahovu zaštitu od iskušenja na dunjaluku, pogotovo danas kada su nama i današnjim generacijama otvorene riznice dunjaličkih blagodati. To je ponekome samo otvorno. Većini treba i više nego ikad. Nikad nije više siromašni bilo i tako dalje. Iako se poboljšala situacija, u mnogome imaju i druge neke bolesti sad. To sad što se neke injekcije dijele i tako dalje, i djeca se vakcinišu, i to ne znači da je i po pitanju toga mnogo bolje, jer nekad te neke bolesti nisu ni postojale nikako. Ljudi su krivi radi nemorala, budu tako kažnjeni, jel? Dalje nastavlja komentar i kaže: kada je sve nadohvat ruke, kada je čovjek u prilici da padne u dunjaličke zamke na svakom koraku. Ja ne smatram da je ovo nešto posebno u ovome vremenu, iskušenje i fitna veće nego što je bilo generaciji prije, pogotovo kod nas. Teže je bilo sigurno onima koji su živjeli i koji su bili generacija prije nas, oni što su rođeni poslije drugog svjetskog rata, njima je teže je bilo nego nama danas. Dalje kaže također poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas podučava da je potrebno tražiti i zaštitu od iskušenja u kaburu. Iskušenja koja nastupe onoga trenutka kada se svi okrenu i napuste nas, a mi ostanemo sami sa svojim djelima. Znači, bit će siguran čovjek u tome iskušenju, a iskušenje između ostaloga kad dolaze meleki i ispitivaju čovjeka, postavljaju ona pitanja, pa čovjek koji je iskren bio iskren musliman ili muslimanka, umrli kao vjernik i vjernica u Allaha, takvi ne mogu da pogriješe. Ne može biti da takva osoba ne odgovori ispravno na to. Iako ima i da se traži dova i treba od Allaha subhanehu ve ta'ala tražiti pomoć i zato, iako se spominje u Kur'anu da će nam biti noge stopala, znači učvršćena tada, jel, mi ćemo biti, znači, učvršćeni, ne samo stopala. Kad se kaže učvrsti stopala naša, ne misli se samo, znači, da stoji čovjek, ono, jel, da se ne ljulja, nego i iznutra isto, da zna odgovore, ali ko je živio kao musliman, ne može biti da
neće znati odgovoriti na pitanja ta, kad meleki dođu u kabur i postavljaju. Ne može se znači to desiti, da neko znači umre kao musliman ili muslimanka, onda u kaburu znači odgovore kao što odgovaraju nevjernici ili munafici. Ne može se to biti. Jel? Ne može se to desiti. Ne može se desiti da neko pane kao šehid i da mu duša ide u dženet odmah, ili kao što spominje u hadisima, onda da takav na sudnjem danu bude od gubitnika. Ne može se desiti. Takav scenarij ne može da bude. Jel? Takva vrsta situacije i događaja ne može da se desi. Jel? Nego smo mi od ovoga sigurni time što se osiguravamo dok smo još živi. Jel? Činimo dobro, ostavljamo zlo. Kad počinimo grijehe, kajemo se i tražimo oprosta od Allaha i umiremo kao muslimani i muslimanke, onda nema problema. Jel? Dalje, 16. dio, tražnje zaštite od lošega određenja i teške nesreće. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem tražio zaštitu od lošega određenja, uzroka propasti, zlobe neprijatelja i nepodnošljivih iskušenja. A Amr prenosi da je Sufjan u svojoj predaji rekao: sumnjam da sam dodao jedno od ovoga, kao nisam siguran, možda sam nešto i dodao što nije spomenuto kao u hadisu, hoće ovaj da kaže, jel? Onda, ovi su i napisali transkripciju neki od ovih doa, ali nažalost to nije dovoljno, jer u arapskom jeziku ima slovo i sad, i sin, i tha, tako da kad je napisano samo kao s, to je potpuno druga riječ, zato treba naučiti slova kao što trebaš i moraš naučiti da čitaš Kur'an, onda kad to naučiš moćeš čitati znači i hadise, ili još je lakše pošto ovdje nema teđvidskih pravila. Pa ovdje nije napisana transkripcija zato što nije došlo u formi dove, nego je prepričano od čega je Muhammed sasvim znači tražio zaštitu. Pa od lošega određenja min su il kada, odnosno su ul kada. Onda dereku šeqa, isto tako šemate tul a da, ali doće kasno u rivajtima gdje se tačno to ispominje. Evo ja sad unaprijed ovo spominjem. Jel? Onda ovo džehdul bela, ovo bela je poznato kod nas kao belaj, što ljudi kažu, jel? Od te arapske riječi dolazi na naš jezik. Znači. Onda ovdje jedna od dova, prenosi se od Sada ibn Abi Waqqasa radijallahu anhu da je čuo, a kaže da je čuo Havlu kćerku Hakima i Sulemija radijallahu anhu, koja je rekla da je čula Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: ko dođe u neko mjesto i kaže utječem se Allahovom, odnosno Allahovim savršenim riječima, od zla koje je stvorio, ništa mu neće moći naškoditi sve dok ne napusti taj smještaj. A riječi su: euzu bi kelimati Allahi tamati min šari ma halaka. Onda ovdje što se tiče ovoga što sam spomenuo, lošeg određenja, ima komentar, kaže: misli se na loše određenje i nesretnu sudbinu u vjeri, dunjaličkim situacijama, tijelu, imetku i porodici. A neki tvrde da se to odnosi na konačan svršetak ovoga svijeta i konačan lijep svršetak. Nije problem znači da se odnosi na jedno i na drugo, nije znači kontradiktorno. Dalje što se tiče ovoga uzroka propasti, kaže ovdje se podrazumijeva uzrok propasti na dunjaluku i na ahiretu. U stvari moli se od Allaha da nas sačuva svake propasti i nesreće. Što se tiče ovoga zlobe i neprijatelja, moli se da nas Allah sačuva neprijatelj njihovog radovanja nad našim porazom i našom nesrećom. Normalno da onda mi možemo tražiti od Allaha i da nam da pobjedu i da njih porazi, da njih ponizi i da nama da sreću i da oni budu nesretni i tako dalje. Može se učiti dobiti i za sebe i za muslimane i protiv znači pojedinaca i grupa naših neprijatelja. Jel? Se tiče ovoga nepodnošljivih iskušenja, znači toga velikoga belaja, kaže ovim posljednjim moli se Allah uzvišen da nas sačuva iskušenja koja su teška i koja vjernik ne može podnijeti.
dalje kaže, što se tiče ovoga, da ovaj kaže, sumnjam da sam dodao jedno od ovoga, kaže, naime, radi se o tome kako je spomenuto u Sahihu imama Buharije, da je Sufjan ibn Ujajne, prenoseći ovaj hadis, pojašnjavao dodatnu rečenicu, ali je vremenom to zaboravio, zato je i navodio ovu svoju sumnju kako bi upozorio one koji prenose od njega da je možda zbog zaborava nešto i dodao. A što se tiče ovdje, utječen se Allahovim savršenim riječima, znači kelimatullahi etamat, kaže, misli se na savršene riječi koje nisu nepotpune, niti mogu imati neki nedostatak, neki smatruju da se to odnosi na Kur'an. Pa Kur'an je nepotpun, ali nije ni Inđil, ni Zebur, ni Teura i tako dalje. Drugo je sad što ima posebno u Kur'anu, jel, da je sveobuhvatno to što se nalazi u Kur'anu i ono što proizilazi iz Kur'ana, znači, a to je sunet, to je objašnjenje hadisima, jel, pa sve ono što se tiče vjere, tu je dato potpuno objašnjenje da u detalj, jel, sve što trebamo, što nam je potrebno da znamo, znamo, jel, na takav način. A ono što ništa nije izostavljeno, što se spominje u Kur'anu, odnosi se na lehvu mahfuz. Tu nije, znači, nijedan detalj izostane što će se desiti. Jeli, jer znamo da Allah prvo stvorio pero pa naredio da piše, jeli, sve što će se desiti 50.000 godina prije nego što je počeo druga stvaranja. To se spominje, znači, u hadisima, to je jasno. Jel. A ono opet, ako će neko pogrešno to shvatiti da se odnosi na Kur'an, pa da je objašnjenje za sve tačno, sve što se tiče vjere, Kur'an je objašnjenje direktno ili indirektno. Direktno znači, kad se spominje u Kur'an da se slijedi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pa onda mi slijedimo, pa znači držimo se suneta i onda je došlo do detaljnog objašnjenja. A ono što sam rekao i na prošlim predavanjima, da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sam kaže da ashabi, to jeste vi, znate bolje od mene ove dunjaličke stvari, a tiče se onoga oprašivanja, recimo, palmi, jedan dio zemljoradnje i tako dalje. Znači, te stvari Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i ne zna bolje od njih i ne treba da zna. I oni od njega bolje znaju da čitaju i da pišu, jer on ne zna to da radi i ne treba da zna. I to je njegova posebnost. Ljudi iz njegovog umeta trebaju, moraju da nauče da čitaju i da pišu, a on ne mora. Baš zato da se otkloni sumnja, jel, da ne bi govorili, iako su svakako govorili, ali manje su govorili, pričali, ili da je išao da uči, rekli bi, podučio te taj, taj, tako su isto citirali tu poeziju, pa si ti pisao, pa si to mećao u Kur'an, pa si učio kod Židova, pa si od njih uzimao, pa si učio kod Kršćana, pa si onda uzimao od njih, pa si putao kod Rimljana i kod Perzijanaca, pa si od njih isto učio, prepisivao, ne, ništa se to nije desilo. Niti ga znaju, niti su ga upoznali, niti je dolazio kod njih, niti je učio kod njih. Niti ga je njegova rodbina podučavala, to jeste Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da čita i da piše, nego ga je Allah sačuvao, znači, svega toga i nemaju nikakav dokaz protiv njega da bi odbili vjeru, a Allah i ne želi to, jel? Da im da oteža ljudima, pa da kažu ne možemo nikako potvrditi. Nego evo sad, Kur'an koji se uči po raznim kirajetima i rivajetima od čovjeka koji ne zna da čita i da piše. I još ono što se vezuje za Kur'an. Bez, znači, kad ne bi čovjek uopšte znao da čita i da razmišlja o poukama i mudrostima u Kur'anu, samo da gleda kako sad tada jedan čovjek, tada jedna knjiga s nekim tedžvidskim pravilima, da se može hifsirat, memorisat od ljudi koji ne znaju ni arapski jezik, njihova djeca, dječaci, djevojčice, hifsiraju Kur'an. Kako sad to? Kod nas, znači, mali bošnjo, mala bošnjakinja zna na pamet Kur'an. Kako sad to? Ne znaju ni arapski jezik i tako dalje. Zato što je to Allahovo obećanje da je olakšan Kur'an, da se iz njega izlači pouka i da se čovjek sjeti i da ga memoriše. To je to, jel? To je ta stalna muđiza koja je tu prisutna. A ovi drugi isto tvrde da imaju knjigu od Boga. Mi kažemo da nemaju, mi kažemo da je to promijenjeno. Oni kažu da nije i da imaju u originalnom jeziku. Pa gdje su hafizi, znači njihovi knjiga? Gdje su njihovi učenjaci? I tako da je. To se odmah vidi, znači, tu jednostavno je, znači, prepozna takve neke stvari. Jel? Samo treba čovjek da cijeni to i da vidi šta mi imamo, jel? Nego uzimamo zdravo za gotovo. Pa dobro, eto, kao hafiz Kur'ana. Ima ih milioni. Pa gdje su bila njihovi tamo knjiga? Gdje su hafizi? I to na jeziku koji ne znaju i ne razumiju. Gdje su njihovi dječaci, djevojčice, zapamte njihove knjige na jezicima koje ima oni ne razumiju? Razmislimo malo o tome, jel?
A onda pogotovo ove pouke što se spominju. Znači, ko da je ovo lako izmisliti. Pa pogledajte čovječ, ovaj jedan hadis, jedna ova dova. Pročitaj nekoliko puta, razmisli malo. Pitaš nekoga nevjernika, šta misliš ti o ome? Šta misliš o melodici toga, na primjer, i tako dalje. Šta god kažemo, znači, ljudima o vjeri, šta god spomenemo, znači, iz Kur'ana i Sunneta, to je tolika mudžiza da nemaju ništa protiv toga da kažu da su suprotstavljeni. Ne mogu doći sa boljim propisom. Ni oni koji su vezani, znači, za svoje knjige, pa ne mogu da lažu i da nego se moraju držati svoje knjige, ali oni ne rade to, oni će lagati, izmišljati, jel? A onda ovi što su ateisti, što ne moraju, pa što oni dođu? Samo ne dođu s jednim propisom boljim. Samo to je vas da bio moj izazov njima i nikad nisu mogli da daju prijedlog, neki primjer. Samo nek dođu s jednim propisom koji je bolji. Što su se njihovi učenjaci sjetili i oni se skupili na jedno mjesto, nek bude i velika grupa njih, samo ne kažu jedan propis, mi mislimo da je ovo bolje nego ono što ima u Kur'anu. Najjedan manji, najsitniji propis, samo u jednom detalju, ne kažu bolje ovako nego što ima u Kur'anu i Sunnetu. Pa ćemo vidjeti. Koristit ćemo onda tu naučnu metodu, jel? Da vidimo za to, jel? A ne da oni pričaju nečemu gdje nije naučna metoda uopšte. Kao dokaži postojanje meleka i to. Pa to nije od ovoga pojavnoga svijeta. Ne može. Oni izgleda i zaboravili, ne znaju šta je u stvari naučna metoda. Kako se nešto testira i onda se rezultat taj treba ponoviti. I može se ponoviti, znači to nije podložno uopšte naučnoj metodi. Nikako. Ali i to je manje bitno, idemo dalje. Sljedeći rivajet. Od Sada također isto prenosi od Haule radijallahu anha da je čula Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: kada neko od vas dođe u neko mjesto, neka kaže: Allahovim savršenim riječima se štitim od zla koje je stvorio. Neće mu nauditi ništa sve dok to mjesto ne napusti. Znači, garancija je da neće nauditi, jeli, a ne znači da neće biti ubijen ili da neće poginuti ili nešto slično. Ali evo, i kad se dešavalo tako, ljudima nisu to rekli. Nije prenešeno da su rekli da su se zaštitili takvim stvarima. Pa podučiti ljude, putnike, namjernike ili vojsku da to uradi, da zna. Pa ako neko pane kao šehid, nisu ga mogli prevariti neki. Tolika je nagrada da taj bi jedini želio da se vrati nazad na Dunjaluk radi počasti, da ponovo se bori, da ponovo gine. Jel? I isti, znači, ovaj tekst. Da se kaže: Euzu bi kelimati Allahi tammati min šarri ma halak. Dalje, komentar kaže: ovome hadisu pojašnjenje dove ili riječi koje čovjek treba izgovoriti kada kao putnik dođe u neko mjesto i u njemu se namjerava zadržati neko vrijeme. Tim riječima čovjek pokazuje svoje oslanjanje i pouzdanje u Allahove riječi, a potpune Allahove riječi su kunije i šarije. Što se tiče kunije, kaže, to je ono na što nas uzvišeni, to jeste na što uzvišeni ukazuje u riječima kun fe je kun, to jeste budi ono bude. Kada čovjek kaže ove riječi, Allah uzvišeni ga čuva i štiti ovim svojim savršenim riječima, odvraćajući od njega sve nedaće i probleme. S druge strane, šer'ije, to jeste su one riječi koje je Allah uzvišeno objavio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u Kur'anu i vjerodostojnim hadisima, pa bi ih čovjek trebao prakticirati, to jeste učiti poput ajetul kursije, zadnjih ajeta sure Al-Bekare, tri posljednje kur'anske sure i slično. Znači, ono što ide direktno da se traži za nešto zašto, a ima ono indirektno, znači uopšte da se traži. To je jedan aspekt, nije samo to. Je.
to bi znači bio jedan aspekt toga, ovdje nažalost ne postoji dugme, iako je moderan uređaj, ne postoji ono pauza, ali nema veze, ja opet ono brže pričam, pa i ova neka pauza od nekoliko sekundi ne mislim da će nam naštetiti, jer drugi mnogo sporije pričaju inače, pa, ali eto, ko je navikao na ovu brzinu, dobro je. Isto tako da se primijeti da neki ljudi mogu brže da čitaju od ostali, i to je isto dobro, to je vrlina, jel? Da se za kraće vrijeme može više pročitati i shvatiti, razumjeti, jel? Sad može biti da neko brže i čita, ali da brže i zaboravlja. Onda možda mora da se vrati da pročita ponovo, a što se tiče učenja Kur'ana imamo tačno određene dužine. Pa i to je vrlina, znači znati učiti Kur'an što brže, a opet dozvoljeno, da bi čovjek stigao više da prouči, na primjer. Jer ima nagrada i po vremenu provedenom ibadetu, a ima i po količini izgovorenih slova, jer za svaki harf znamo 10 nagrada, 10 sevapa ima i tako dalje. Onda su ovi spomenuli ovo što spominje kao kunije i ovo šerije što se tiče ovih propisa, jer ovo je malo neobično ovdje, u ovom je kontekstu spomenuto, jel? Ja se nisam sretao prije sa ovom njihovom terminologijom, ili možda i jesam, negdje sam čitao, pa sam onda možda i zaboravio, jel? Ali u ovo mi čvrsto vjerujemo, mi se baš doslovno, bukvalno ovoga držimo, jel? Dalje, od Ebu Hurajre radijallahu anhu, koji je rekao, neki čovjek je došao Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, Allahov poslaniče, kakve sam samo muke vidio od sinoćnjega ujeda škorpiona. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, da si rekao kada si zanoćio, utječem se Allahu njegovim savršenim riječima, od zla koje je stvorio ne bi ti ništa naudilo. Znači da si rekao te riječi, euzu bi kelimati Allahi tamati min šarri ma halak. Ne bi ti, kaže, naudilo. Ovi su preveli, znači ne bi ti ništa naudilo. Inače u arapskom se spominje samo lem te durrak. Pa ovi su odlučili da prevedu ne bi ti ništa naudilo, znači. Pa u nekom kontekstu moglo bi se tako, jel, sa ovim riječima lem ili len, ono nikako, ali ili za budućnost ili za prošlost da se koristi, ali onda se postavlja pitanje da li bi ga možda ujeo škorpion svakako, pa mu ne bi naudilo, ili ga ne bi mogao ni ujesti škorpion. Znači uzeo bi neki drugi put životinja i tako dalje. Allah najbolje zna, jel? Onda, sljedeći rivajt od Ebu Hurajre, da kaže, Allahov poslaniče, ujeo me škorpion, pa navodi hadis sličnoga značenja kao Ibn Vehbov. Znači ovdje vidimo ogromnu vrijednost ove dove. Onda, to bi bio završetak ovoga 16. dijela. 17. dio je, znači, šta se kaže prije spavanja i pri odlaska ili pri odlasku u postelju. I ovakve, znači, dove su kod nas česte, ima i više knjiga i, alhamdulillah, to je bar dobro. I ja sam ispominjao, znači, više navrata, ono, polako, sve riječ po riječ spominjao i objašnjavao propise te. I za ovo, u više ciklusa predavanja ima, znači, ovih dersova što se tiče dova i zikrova, posebno ovako gdje se zna za neku situaciju, jel? Pa ono je najbitnije što se tiče namaza, jel? Kada učit koju dovu i koji zikr, a evo ima i ove stvari, ono, svakodnevno što se dešava i tako dalje. Pa ovome onda bit će više govora sljedeći put, inša Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdik. أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك.